Odbornici SDA Sandžaka u Skupštini grada Novog Pazara završili su peticiju za otvaranje stomatološke ordinacije za osobe sa invaliditetom u ovom gradu. Prikupljeno je oko 5000 potpisa građana Novog Pazara. Odbornički klub SDA Sandžaka organizovao je peticiju prikupljanja potpisa za otvaranje stomatološke ordinacije za osobe sa invaliditetom. Ova peticija je trajala ukupno 5 dana. Ovom prilikom se zahvaljujemo svim našim sugrađanima što su prepoznali značaj otvaranja ovakve jedne stomatološke ordinacije. Potpise podrške ćemo predati na pisarnici gradske uprave sutra u četvrtak 8. jula.